Vlada je nedavno usvojila predlog zakona o kleveti, čime je ona još više dekriminalizovana. Međutim, za razliku od tradicionalnih medija, internet pruža više slobode, a samim tim i mogućnosti zloupotrebe. Među komentarima na blogovima, koji se objavljuju skoro bez ičije kontrole, mogu se naći i prijetnje koje se graniče sa krivičnim dijelom. Za Dnevnik smo istraživali da li je baš sve dozvoljeno, mogu li komentatori i blogeri ostati potpuno anonimni i kako se novinarska etika i odgovornost prilagođavaju slobodi na internetu. Na stranici slobodnog bloga čiji je vlasnik formalno nepoznat. U tekstu o intervju premijera Mila Đukanovića na TV B92 našao se sljedeći komentar autora pod pseudonimom Zoki. Komentar nije uklonjen, jedino je na njega reagovao posjetilac sa pseudonimom M. Slični komentari anonimnih autora nije su rijetkost na internetu, pogotovo na blogovima. Iako je riječ o savremenom vidu komunikacije, interesuje nas da li im je i sve dozvoljeno. Crnogorski zakoni omogućavaju državnom tužilaštvu i istražnim organima da spriječe kršenje zakona na internetu i tvrde da imaju načina da efikasno reaguju. Kad god dođe tužilac do takvih podataka, on preduzima nesporno te svoje službene radnje, a što se tiče otkrivanja i mogućnosti otkrivanja izvršioca tih krivičnih djela, ja mislim da je tu određeni pomak i iskorak napravljen u tom pravcu i da se može svakako strane nadležnih organa koji su ovlašćeni da vrše identifikaciju izvršioca krivičnih djela i da otkrivaju izvršioce krivičnih djela, doći do određenih podataka koji će tužioci stvoriti mogućnost da identifikuju svakako tog izvršioca krivičnog djela. Daily News Montenegro nije jedini otvoreni blog u Crnoj Gori, ali je posjetiocima nepoznat urednik, a komentari se bez prethodnog odobravanja administratora objavljuju kao što je navedeni poziv na ubistvo. Pitanje etike na internetu drugačije je nego u tradicionalnim medijima. Administrator ne mora biti odgovoran za sve što se nađe na njegovoj stranici, što svakako umanjuje kredibilitet medija. Portal PCNN odobrava komentare, vijesti i blogova samo registrovanim korisnicima i zbog toga ima manje zloupotreba, ali neke sadržaje može svako komentarisati anonimno, a administrator je dužan da pregleda i briše neprikladne. Naravno da se može postaviti jer nemamo nikoga ko svakog minuta kontroliše to. To je neki rizik koji onaj ko pokrene tu vrstu medija je svjestan toga rizika. Na internet portalima čiji je vlasnik poznat postoji personalizowana odgovornost urednika. Ako bi ga on ostavio da duže stoji, onda to može biti problematično i može se protumačiti kao njegova želja da taj recimo problematičan komentar ili recimo poziv na ubistvo ili ne znam neke terorističke akte i tako dalje, da onaj ko uređuje to podržava tu vrstu pristupa. Međutim, postoje i stranice čiji je vlasnik poznat, ali se u svom statutu odriče odgovornosti koje na domenu objavljuju registrovani korisnici. Ukoliko bi bilo kršenja zakona, Boris Darmanović, vlasnik foruma Cafe Montenegro, kaže da bi svi podaci o autoru na zahtjev suda bili proslijeđeni istražnim organima. U suprotnom se strogo čuvaju. Blogovi kao najslobodnija kategorija su pod domeni i do identiteta autora i komentatora je malo teže doći. Ali ukoliko je potrebno, država i to može. U tom slučaju država bi mogla da zatraži odgovornost i da, radi se u ovom slučaju o poddomenu, znači mogla bi da zatraži odgovornost i da zatraži od vlasnika domena da dostavi informacije o tome ko se registrovao na njihovom web sajtu, odnosno njihovom serveru pod određenim domen imenom. Ukoliko i taj podatak nije poznat, postoji mogućnost da se taj sajt zbog zahtjeva suda ukine i da se na neke alternativne načine opet dođe do onoga ko postavlja komentare. Put ka sprečavanju zloupotrebe slobode na internetu teško da može biti cenzura. Najbolje bi bilo kada bi se odgovornost tražila od pojedinaca koji ostavljaju komentare i blogove, a ne od medija koji im daju tu mogućnost. Internet, ono što opet moram da naglasim, je nešto drugačije u odnosu na tradicionalne medije koje smo sad imali. I ja upravo zastupam to moderno shvatanje, a to je da uprošteno, objašnjeno, ukoliko neko napravi zgradu i na toj zgradi postoji zid, da neko tu napiše nešto
negativno uvredljivo, nećete kazniti onoga koji je napravio zgradu, nego ćete tražiti počinioca.